Ukupan obim budžeta opštine Stara Pazova iznosi 4 milijarde 524 miliona 933 hiljade dinara, od kojih prihodi i primanja iznose 4 milijarde 200 miliona 164 hiljade dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja 324 miliona 769 hiljada. Usvojen je većinom glasova. Što se tiče samog budžeta, najveći priliv će ići preko, naravno, poreza, odnosno doprinosa koje građani uplaćuju u našoj opštini, tako da će preko 85% budžeta zapravo biti, da kažem, dopunjeno, odnosno popunjeno ovim poreskim, da kažem, obavezama koje mi svi građani imamo obavezu da činimo. Na posljednjoj ovogodišnjoj sednici lokalnog parlamenta, također većinom glasova, usvojeni su i planovi rada za sljedeću godinu za javna preduzeća čiji je opština osnivač: Čistoća, vodovod i kanalizacija, toplana, urbanizam. Zeleno svetlo su dobili i kadrovski planovi opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva, plan razvoja opštine za period do 2031. Program rada Skupštine opštine u sljedećoj godini, izmene odluke o izradi lokalnog plana upravljanja otpadom u narednih 10 godina, a koji treba da bude izrađen do kraja godine nakon izrade akcionog plana, dvogodišnji program unapređenja položaja mladih i projekat javno-privatnog partnerstva za izgradnju i održavanje putne infrastrukture. Ono što je još bitno da naglasim jeste da smo zajedno sa Vladom Republike Srbije i zaključkom koji je donet na sednici Vlade Republike Srbije 11. decembra 2023. godine ušli u javno-privatno partnerstvo za rekonstrukciju, izgradnju, projektovanje, rehabilitaciju putne infrastrukture u našoj opštini. Odbornice su usvojili i informaciju o jesenjim radovima, u kojoj se navodi da su jesenje strnine posejane na vreme na 6600 hektara. Na početku sednice, kojoj je prisustvovalo 40 od 53 odbornika, predsjednica lokalnog parlamenta je obavestila da su odborničkoj grupi Aleksandar Vučić za našu decu pristupila 4 odbornika Socijalističke partije Srbije i na kraju čestitala predstojeće praznike.